Lokalni političari u Užicu neće ispuniti predizborna obećanja da će ovaj grad biti centar zapadne Srbije. Načelnik Zlatiborskog okruga Dušan Novaković zbog toga je podneo ostavku na ovu funkciju, ali se i iščlanio iz stranke G17+. Zlatiborski okrug je jedan od retkih okruga u Srbiji koji ostvaruje suficit u poslovanju sa inostranstvom. I upravo to je bila glavna činjenica koju smo mi govorili u prilog da Užice treba bude centar regije zapadna Srbija. S druge strane, mislim da će Užice i građani Užice i Zlatiborskog okruga mnogo izgubiti jer će se o projektima, odnosno o prioritetu pri realizaciji nekih projekata odlučivati na drugim mestima, konkretno u Kragujevcu, Beogradu itd. Na novu teritorijalnu podelu Srbije građani Užica gledaju sa ogorčenjem. Pa zbog svega, drugo je, kad je centar, a drugo je kad je neko sporedno čoše. A sa ovim totalno bi došlo do nekog pomerka, do nekog kolapsa privrede. Pa ja lično mislim da će narod na izborima ipak malo kazniti ovo šta se sve izdešavalo. Jer nemoguće da toliko godina Užice i čitav kraj imaju jednu uzlaznu liniju da bi sada došlo do neke stagnacije i nazadovanja. Po ko zna koji put, niko iz vlade nije tražio mišljenje privrednika, kaže direktor privredne komore Dragomir Papić. Iako su do sada realizovali brojne projekte sa partnerima iz Europske unije, on strepi da će sada doći do zastoja u novim projektima. Sve teže je na taj način učestvovati u takvim projektima, jer završnu reč o tome daje Ministarstvo ekonomije. Mi se jednostavno ne slažemo sa principom da se i u tom pogledu vrši takva centralizacija. U vidu decentralizacije mi sad dobijemo centralizaciju da praktično odluke o tome koji će se projekti odobriti. Privrednici strepe da će se o bitnim projektima odlučivati politički, pa će osnovni kriterijum biti podobnost i pripadnost nekoj stranci. Ne bi ih iznenadilo da se i autoput trasira kroz neku pustoš koja je od vitalnog interesa za koalicionog partnera ili stranku čiji je glas presudan za tas na političkoj vagi.